بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kraj školske godine je idealna prilika o tome da se razmisli kuda dalje, kako dalje i šta dalje. Šta upisati, koju školu odabrati, koji fakultet, čime se baviti u životu. Međutim, ono na što bismo skrenuli pažnju jeste da je jako važno prilikom izbora škole, bez obzira da li se radilo o nekoj od srednjih škola ili o fakultetu, da se vodi računa o sljedeći. Da ono što izaberimo bude dozvoljeno Allahovom vjerom i da Allah subhanahu wa ta'ala bude zadovoljan sa tim. Nikako birati ono sa čim Allah subhanahu wa ta'ala nije zadovoljan ili što je neke zabranjeno po vjeri da se čovjek time bavi. Druga stvar, kada biramo školu, odnosno zanat, zanimanje, čime ćemo se baviti u životu, treba da vodimo računa o tome da ne biramo uvijek samo ono što volimo, nego da biramo prije toga ono što je korisno, od čega ćemo imati koristi. Jer ponekad čovjek izabere nešto što ne voli, ali ima korist od toga i to zavoli. Dok u drugom slučaju čovjek može da izabere nešto što voli, ali da od toga nema koristi. Kao što je se desilo jednom Arapu koji je otišao u Kanadu, svidjelo mu se tamo, upisao fakultet, završio, bio jedan od najboljih studenata. Kada je se vratio u svoju zemlju, nije mogao da nađe posla. Zbog čega? Zbog korupcije, mita, kojeg nije dao ili nešto slično. Ne, naprotiv. Nije bilo zanimanja u njegovoj zemlji za šumara. Naime, taj Arap je upisao šumarski fakultet, svidjelo mu se zelenilo u Kanadi, upisao šumarstvo i kada je se vratio, niko u njegovoj pustinji nije trebao šumara. Naravno, ima još jedna stvar na koju bismo skrenuli pažnju, a to je da se čovjek posavjetuje šta je korisno, šta je dobro da upiše, a isto tako da ne zaboravi na istiharu namaz. Istihara namaz je jedna velika pomoć prilikom pravilnog izbora i pravilne odluke, jer baš u dovi kažemo da nam Allah subhanahu wa ta'ala podari ono što je dobro za nas, a da nas sačuva od onoga što je loše za nas i da nam odredi dobro ma gdje ono bilo i učini nas zadovoljnim sati. Nadam se da je ovo bio jedan koristan savjet, da vam Allah subhanahu wa ta'ala pomogne da donesete ispravne odluke u vašem životu, da se bavite sa onim s čime je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan, sa onim što će vama biti korisno na ovome, pa čak i na onome svijetu, i da Allah subhanahu wa ta'ala vam podari berekat u tome. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.